Čast nam je da ovogodišnju izlagačku delatnost Medija centra Odbrana započnemo sa izložbom Tihi i neprimetni, koju realizujemo u saradnji sa Ambasadom Republike Poljske u Srbiji. Reč je o izložbi koja će vas putem 11 dvojezičnih panoa sa fotografijama specijalnih jedinica od njihovog osnivanja, obuke, borbe, posleratne sudbine i tradicije upoznati sa Akademijom za obuku vazdušnih snaga, a koja se bavila pripremom koncepta uspostavljanja vazdušne komunikacije sa Poljskom, kao i proučavanjem uslova za letove do Poljske.